Praktično danas u opštini Pirot se vrši prezentacija početka izrade strategije lokalnog ekonomskog razvoja opštine Pirot za period od 2015. do 2020. godine. Mi smo prethodnu strategiju imali za period od 2009. do 2014. godine. Ona je istekla, naravno su 2009. godine mnogo stvari promenilo. Prethodna strategija se zvala strategija razvoja opštine Pirot. Ovog puta želimo da praktično definišemo da ova strategija podrazumeva i održivi razvoj. Kada govorimo o održivom razvoju, generalno ne postoji jedna definicija samo pojma održivog razvoja, ali meni se čini nekako najprihvatljivijom definicija koju je usvojila Svetska komisija za životnu sredinu i razvoj 87. godine pri Ujedinjenim nacijama, koja kaže da je održivi razvoj razvoj koji zadovoljava potrebe sadašnjice, ne dovodeći u pitanje sposobnost budućih generacija da zadovolje vlastite potrebe. Praktično, održivi razvoj podrazumeva međusobnu integraciju tri najvažnija ključna dela koja funkcionišu u jednoj opštini. To je zaštita životne sredine, ekonomski razvoj i društveni razvoj. Kada o ovom govorimo, mi se naslanjamo i na nacionalnu strategiju za održivi razvoj koju je usvojila Republika Srbija, a sa druge strane se naslanjamo i na strategiju održivog razvoja Evropske unije koja se zove Evropa 2020, usvojena 2010. godine, a upravo ona predviđa pametan rast, odnosno razvoj ekonomije zasnovan na znanju, održivi rast, istovremeni, znači uz dalje jačanje konkurencije, vodi se briga o zaštiti životne sredine i inkluzivni rast, odnosno bolja borba protiv siromaštva i socijalnu koheziju. Kada govorimo o opštini Pirot, mi smo planirali da napravimo, da formiramo danas radne grupe i radne grupe će otprilike pratiti ceo ovaj postupak. Dakle, jedna radna grupa će se baviti privrednim razvojem, druga radna grupa će se baviti razvojem infrastrukture i javne uprave, treća radna grupa će se baviti razvojem društvenih delatnosti, odnosno socijalnom zaštitom, mladima, ljudskim resursima i četvrta radna grupa će se baviti zaštitom životne sredine. Dakle, ovde su prisutni svi predstavnici koji utiču na razvoj našeg grada, naše opštine. Mi smo želeli da to bude što širi skup, uključimo verovatno predstavnike političkih partija, odborničkih grupa, svi oni koji na bilo koji način mogu da utiču, da pomognu da na što bolji način napravimo ovu strategiju. Znači da prema javnom pozivu na koji se prijavila 6 različitih kompanija i ova kompanija koja je dobila praktičnu priliku da nam Maksima Consulting iz Beograda, koja je dobila priliku da nam pomože u izradi ovog strateškog dokumenta, ima rok od 4 meseca da se ova strategija održivog lokalnog ekonomskog razvoja opštine Pirot završi. Dakle, počelo danas, negde do kraja maja biće završena cela strategija.